ove sezone. Posle premijere u Požegi, nezavisni filmski centar Film Art gostovao je večeras u dvorani Kulturnog centra Beograda sa dokumentarcima snimljenim tokom 10. međunarodnog studentskog filmskog kampa Interakcija 2015. Povodom jubileja, novogodišnje interakcije uz 10 odabranih studenta od 164 kandidata koji su se prijavili na konkurs, radilo i 5 bivših učesnika kampa. Oni su podeljeni u 3 ekipe i tokom boravka u Užicu, Čačku i Požegi ovog meseca snimali materijal za dokumentarne filmove na temu ljubav. Počini mi se da je sva energija koju smo akumulirali u prethodnih 10 godina, prethodne večere i večeras, došla do izražaja. Pre svega kroz ljubav, jer čini mi se sinonim za interakciju, za ovaj kamp jeste zapravo ljubav. Kako među učesnicima, tako i među učesnicima i onim junacima u kojima prave filmove. Publika je imala priliku da pogleda film u režiji Stefana Krasića, koji prikazuje blizance porodice Pečenković iz Preljine. Rediteljka Kademo Reza iz Irana bavila se odnosom dečijeg sveta mašte i čiste ljubavi i realnosti odraslih, a reditelj Angel Linares iz Venecuele sa ekipom u Užicu kroz ljubav prema prirodi povezuje dvoje ljudi. Tokom prethodnih 9 godina ovog kampa snimljeno je 35 dokumentarnih filmova koji su osvojili 7 nagrada na festivalima širom sveta.